Nakon toga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, znači kao što je običaj u mnogim drugim kuranskim surama koji su objavljene u Mekki, govori o određenim ajetima koji ukazuju na postojanje gospodara, na postojanje Allaha subhanahu wa ta'ala, pa kaže uzvišeni Allah, وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِلْمُوقِنِينَ وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبَصِرُونَ وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌّ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْطِقُونَ. Kaže uzvišeni Allah, na zemlji su dokazi za one koji čvrsto vjeruju. Na zemlji. Mi smo rekli, i evo danas, hvala uzvišenom Allahu, nauka potvrđuje te kuranske informacije, kuranske teze koje je Kur'an spomenuo, pa kaže uzvišeni Allahu, fil ardi ajatun lil muqinin. Na zemlji je toliko dokaza za one koji vjeruju, i planine, i mora, i rijeke, i drveće, i bilje, i životinje. Sve to su dokazi i ajeti za onoga ko hoće da razmišlja. Kako zemlja se kreće, kako sunce dolazi, kako zalazi, mjesec, zvijezde, nebesa, planete, galaksije, sve živo ukazuje na veličinu uzvišenog Allaha. وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ. I u vama samima su dokazi. Zar ne vidite? Allahu Ekber, uzvišeni Allah se čudi, pita. أَفَلَا تُبْصِرُونَ. O moji robovi, zar ne vidite kako je ljudsko tijelo savršeno stvoreno? Zar ne možete istoga shvatiti da postoji gospodar zemlje i nebesa koji stvorio čovjeka? وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ. Allah Želešanu kaže, mi smo stvorili čovjeka. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ. I mi znamo šta mu duša njegova došaptava. Allah je taj koji stvorio čovjeka u najljepšem obliku. Fi ahseni taqwim, u najljepšem obliku. Wa fi anfusikum afala tubsirun. O ljudi, u vama samima imate dokaze. Ljudsko tijelo, fizionomija, oči, uši, jezik, krvotok, nervi, živci, kosti, bubrezi, želudac, sve živo ukazuje da je čovjek stvoren u najljepšem obliku. A koga je stvorio? Stvorio ga je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Pa kaže uzvišeni Allah, وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ. A na nebu je obskrba vaša i ono što vam se obećava, obskrba, kiša koja pada s neba, a nakon toga oživljava zemlja i daje plodove od kojih mi živimo. Kaže uzvišeni Allah, فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Tako mi gospodara zemlje i nebesa. Allahu Ekber, uzvišeni Allah se zaklinje gospodarom zemlje i nebesa. Za šta? Pa kaže uzvišeni Allah, i tako mi gospodara neba i zemlje. To je istina, kao što je istina da vi govorite. Allahu Ekber. Kao što vi, o ljudi, govorite. I istina je da vi imate moć izražavanja i govora. Tako se sporazumijevate. E isto tako je istina Kur'an i Islam. I da je uzvišeni Allah gospodar zemlje i nebesa. Pogledajte ovo poređenje. Allah Dželešanu se zaklinje da je istina ono čime je došao Muhammed alejhi selam, čime ga je poslao i zadužio uzvišeni Allah sa dostavom objave Kur'ana, kaže, to je istina kao što je istina da vi govorite. Da li ima neko da sumnja da mi, čovečanstvo, ljudi, govorimo? Kako se mi sporazumijevamo? Govor.
Pa uzvišeni Allah kaže, kao što je istina da vi govorite, tako isto je istina ono čime je došao Muhammed alejhi salatu vesselam. I na svetu uzvišeni Allah, gospodar zemlje i nebesa, se zaklinje za tačnost te informacije, pa kaže, fe wa rabbi sema'i wal ard, tako mi gospodara zemlje i nebesa. Allahu akbar. Istina je to čime je došao Muhammed, kao što je istina da vi govorite. I onda dođu ljudi, i onda su ljudi u svom inatu, u svojoj oholosti, ne žele da prihvate, da pogledaju činjenice koje Kur'an navodi kao nepobitne dokaze postojanja uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara zemlje i nebesa.